Prljavor danas. U narednih nekoliko minuta govorimo o aktualnostima iz Prljavora. Obiman dnevni red sa čak 23 tačke bio je danas pred odbornicima Skupštine opštine Prljavor. U prvom dijelu sjednice za 4 radna časa odrađen je samo aktualni čas i usvojeno nekoliko rješenja područne jedinice Geodetske uprave za imovinsko-pravne poslove i katastar. Sjednici je prisustvovalo 28 odbornika, a prije početka zasjedanja Skupštine je upoznata sa osnivanjem novog odborničkog kluba, Kluba Radikala, koji čine Sretko Marinković, Slavko Vujinović i kao predsjednik kluba Radenko Maletić. Kao i na prethodne dvije sjednice održane u ovoj godini, odbornici su se često javljali za riječ sa diskusijama koje nisu doprinijele efikasnijem radu Skupštine. U poslijepodnevnim časovima razmatrane su i usvojene odluke o proširenim pravima korisnika socijalne zaštite i izmjene urbanističkog projekta i regulacionog plana nekoliko gradskih zona. Tokom popodneva usvojeni su i prijedlog odluke o utvrđivanju mjerila i kriterija za određivanje kategorije puteva i ulica za područje opštine Prljavor, a trenutno su na dnevnom redu rasprave o više izmjena regulacionih i urbanističkih planova. U organizaciji Srpsko-Austrijsko-Italijanskog udruženja privrednika Tirol krajem mjeseca bit će organizovan sajam srpske privrede i srpskih brendova SASPO 2014. Prema riječima predstavnika Saveza Srba Tirola Gostimira Marića, ovih dana je sa predstavnicima opštine Prljavor dogovoreno učešće i prljavorskih privrednika na ovom zanimljivom privrednom forumu. Evo šta je tim povodom rekao za naš radio. Pojavila se neka ideja prije nekih godina i po dana da kulturu malo zamijenimo i privredu. Dosta je bilo folklora, naravno to je nešto nezaobilazno, ali dosadilo to već ljudima, folklori će vapi pivo. Krenuli smo da promovišemo malo naše privrednike, naše proizvode, koji će sigurno naići na nekakav dobar odjek. Dobar odziv svega toga je bio. Srbija, Republika Srpska, Privredna komora, svi su na neki način prihvatili to kao nešto jako ozbiljno i sad smo u Prljavoru postigli veliki napredak po tom pitanju. Znači, opština Prljavor prihvatila je učešće na sajmu i to u punom kapacitetu. Pojavit će se tu neki privrednici i opština Prljavor, promocija i same privrede i opštine i turizma, i na kraju krajeva bit će dosta priče o projektu zvanim Guinness. Kao jedan od sadržaja posvećenih obilježavanju dana opštine, sutra će u našem gradu biti održana 15. međunarodna ulična atletska trka, koja je uvrštena u godišnji kalendar Evropske atletske federacije u grupi srebrnih uličnih trka. Predsjednik organizacionog odbora Željko Petrović kaže da će i ovo ovogodišnje izdanje rejtingom imena koje će trčati na stazi dugoj 1100 metara zadržati ugled koji je naš grad stekao kao domaćin jedne jake atletske priredbe. Pripreme su u velikom toku, znači ove godine je 15. jubilarna međunarodna trka. Pored ovog jubileja moram da kažem da imamo izuzetno kvalitetne takmičare koji će doći na ovu trku. Tu je višestruki pobjednik, znači ulične trke u Prljavoru, Mirko Petrović, reprezentativac Srbije. Tu je također reprezentativac Mađarske Laszlo Tot, koji je jednom pobjedio u Prljavoru. Moram da kažem da pored njega je čitav tim iz Mađarske i da kažem da ove godine po prvi put imamo dvojicu Kenijaca koji su vrhunski takmičari i koji pretenduju na osvajanje ove godine međunarodne ulične trke u Prljavoru. Tu su takmičari iz Slovenije, iz Hrvatske, tu su takmičari iz Njemačke. Moram da kažem da imamo takmičare iz Crne Gore i Makedonije, a naravno najviše takmičara imamo iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. A kao uvertira bit će održane trke za mlađi uzrast. Svake godine organizujemo trke počevši od naših dragih cicibana, gdje svake godine imamo za svakog cicibana koji prođe kroz cilj slatkiše, a nagrade za prvo mjesto u cicibanskim kategorijama su bicikli. I moram da kažem da imamo tu sve prateće trke u osnovnim školama. Ponovo smo vratili jednu trku srednjih škola, znači u okviru glavnih trka, tako da očekujemo jednu i veliku masovnost, a očekujemo i podršku naših građana da izađu na ulice i da pokažu da smo mi pravi sportski, odnosno atletski grad. Muška seniorska trka je 5000 metara, ženska seniorska trka je 3000 metara, a pioniri i pionirke u glavnim trkama trče 1000 metara. Moram da kažem da je generalni pokrovitelj i načelnik opštine Prljavor gospodin Siniša Gatarić, a da imamo i podršku uglavnom privrede Prljavora pa i šire, jer ova manifestacija prepoznata kao jedna jaka manifestacija i od preprošle godine smo ušli u međunarodni atletski kalendar Evropske atletske federacije i Svjetske atletske federacije, tako da smo sada i u širim okvirima u Srebrnoj ligi ulične trke Evrope. Kulturno-umjetnički program počinje u 13 časova, tu imamo plesnu grupu Zvjezdice i muzičku školu koji organizuju kulturno-umjetnički program, a od 13:50 počinju prve trke školske djece.
Zbog povrede izostaće prošlogodišnja pobjednica trke seniorke srpska reprezentativka Amela Terzić, pa je sutra glavni kandidat za trijumf u ženskoj konkurenciji reprezentativka Biljana Cvijanović iz Doboja. Bilo su ovo informacije iz Prnjavora. Ostalo još da čujemo vremensku prognozu. U Republici Srpskoj Federaciji BiH sutra se očekuje sunčano vrijeme uz malo do umjerenu oblačnost i jutarnju temperaturu vazduha od 3 do 8, na jugu do 11, najvišu dnevnu od 17 do čak 24 stepena Celzijusova. Jutro će biti vedro i svježe, u višim krajevima prohladno sa slabim mrazom mjestimično. Tokom dana biće sunčano i toplo vrijeme uz manju dnevnu oblačnost, saopšteno iz Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske. Vjetar će biti slab do umjeren, južni i jugozapadni. Trenutno u Prnjavoru 10 stepeni. 99,10 Vaš radio Prnjavor.